Vi ste autor projekta porodične firme Stub razvoja ekonomije. Pa da li su u ovom našem regionu zaista te porodične firme Stub razvoja? Pa porodične firme na svjetskom nivou prave više od 50 ili 60% GDP-a i zapošljavaju, odnosno otvaraju 60% novih radnih mjesta. Kada uzmemo situaciju da je u Srbiji, a i u zemljama regiona, svi znamo da imamo višak zaposlenih u javnoj upravi, u administraciji, u javnim preduzećima, sigurno je da generator novog zapošljavanja može biti samo privatni sektor, a u privatnom sektoru preko 95% kompanija čine upravo porodične firme, bez obzira da li se radi o malim, srednjim i velikim privatnim preduzećima, da li su u pitanju zanatske radnje, poljoprivredna gazdinstva, hoteli, restorani. Tako da je svakako neki budući stub razvoja ekonomije Srbije upravo taj sektor u kome su porodične firme, jer samo one mogu generisati nova radna mjesta. I većina stranih kompanija koja kao investitori dolaze u Srbiju su u privatnom vlasništvu i uglavnom su u vlasništvu nekih porodica ili korporacija u kojima većinski paket leži u rukama neke porodice. Tako da značaj porodičnih firmi, osim toga da posebno u brojnim manjim sredinama i opštinama su jedini privredni subjekti koji zapošljavaju ljude, je u tome što su upravo preduzeća koja u stvari jedina mogu generisati nova radna mjesta. Kad je reč o porodičnim firmama, svi smatraju da je najveći rizik odvajanje privatnog i poslovnog. Vi imate recept za to, a to je razgovor. Pa, odvajanje privatnog i poslovnog u stvari ne treba da bude odvajanje, nego treba da bude dobro balansiranje. Ono što je u porodičnim firmama problem je što posebno u slučaju kada je više članova porodice uključeno u vođenje firme, tu se gubi taj osjećaj šta je privatno, šta je poslovno. Oni u svom privatnom životu stalno razgovaraju o poslu i vrlo je važno postići balans između tog poslovnog i privatnog. A s druge strane, vrlo je važno da, posebno ako je firma veća, da se u operativno vođenje firme uključuju vanjski menadžeri, znači ljudi koji su vrlo stručni i profesionalni za posao koji rade i koji će sa strane objektivno moći da posmatraju i da rješavaju izazove koji se nalaze pred kompanijama, dok će članovi porodica, ukoliko uspješno provedu tu reorganizaciju, biti neko ko je tu u savjetodavnom nivou, ko je na nivou nadzornih odbora i samim tim će imati više vremena i za svoj privatni život. Verujem da ste radeći ovaj projekat upoznali mnoge privatne firme. Da li je kod nas još uvijek prisutno ono, ma ko će meni da kaže moja firma, ja odlučujem? Pa nažalost, u najvećem broju slučajeva i u Srbiji, i u Bosni, i u Crnoj Gori, gdje osim tih ajmo reći, tradicionalnih izazova koji stoje pred porodičnim firmama, imamo i taj jedan, ajmo reći, psihološki moment, efekat, da vlasnik često kaže ja sam to stvorio, ja ću to i uništiti. To je nešto što svakako nije u interesu ni porodice, ni kompanije, ani države. Svaka firma, svako preduzeće je pravno biće. I ono jeste vlasništvo određene osobe, osnivača, ali je interes lokalne zajednice, zaposlenih, dobavljača, države da ta firma uspješno posluje. Tako da taj princip koji je često vezan sa tim našim, ajmo reći, balkansko-dinarskim tipom razmišljanja i jednom tvrdoglavošću, treba polako mijenjati i treba firme pripremati da ih preuzme druga generacija, da se vlasnici i osnivači, umjesto da sa motom i devizom ja sam to stvorio, ja ću to uništiti, na vrijeme napišu testament, na vrijeme pripreme svoje nasljednike za preuzimanje firme i da na kraju krajeva, na kraju svoje karijere uživaju malo u plodovima svog rada, u penziji i u odmoru.